Početkom decembra ove godine na području Tuzlanskog kantona evidentirano je 98.766 nezaposlenih osoba, što je za oko 1% više u odnosu na početak decembra 2012. godine. Do kraja novembra ove godine sa evidencije službe za zapošljavanje brisano je 20.967 osoba, od kojih 13.440 zbog zaposlenja. U istom periodu prosječan broj korisnika zdravstvene zaštite bio je 59.820 osoba, a novčane naknade su dobijale 2.184 osobe. I dalje je jedan od osnovnih problema neusklađenost ponude i potražnje radne snage. Mi ćemo u narednom periodu pokušati zajedno sa resornim ministarstvom, odnosno vladom Tuzlanskog kantona, da se uključimo u, ako ništa drugo, u tu upisnu politiku za naredni period. Šta znači to? Znači koji su to profili, odnosno zanimanja koje su potrebne ovom tržištu Tuzlanskog kantona i šire. Na evidenciji Zavoda za zapošljavanje u našem kantonu nalazi se blizu 6.000 osoba sa visokom stručnom spremom. I dalje je najviše pravnika, ekonomista, prosvjetnih radnika, defektologa i psihologa. Od aktivnosti i mjera zapošljavanja, čija je realizacija počela u 2013. godini, najviše odjeka imali su projekat podrške mjerama socijalne sigurnosti, program sufinansiranja obavljanja pripravničkog staža boraca i članova njihovih porodica, te program zapošljavanja Roma. U narednoj godini će se provoditi veoma slični ovi programi, iz razloga što ciljne skupine su već određene strateškim dokumentima federacije i kantona, tako da približno budu iste ciljne grupe. Na izmaku 2013. godine pokrenut je i projekat Prvo radno iskustvo 2013, za koga je javni poziv raspisan 18. decembra 2013. godine, a procjenjuje se da će putem njega biti zaposleno između 450 do 500 osoba. Prema još uvijek nepotvrđenim podacima, u Tuzlanskom kantonu do sada je pristigla oko 261 prijava. Vrijedna spomena je i činjenica da, prema evidenciji zavoda, 15% osoba koje putem projekata odrade pripravnički staž bude primljeno kod istog ili drugog poslodavca u radni odnos.